Tokom posjete državnog sekretara u Ministarstvu zdravlja, doktora Mirsada Đerleka Tutinu, dogovorena je nova strategija rješavanja problema vakcinacije građana na tom području. Krenulo bi se u obilazak terena svih mjesnih zajednica i stanovništva koji bi odmah dobili vakcinu. Tutin inače je velika opština s 94 zaseoka i više od 740 km kvadratnih, pa se, kako kaže doktor Đerlek, očekuje pomoć lokalne samouprave jer jedan punkt u domu zdravlja nije dovoljan da bude više od 8,8% vakcinisanih. Međutim, jedini epidemiolog u Tutinu poručuje. Ne očekujem ništa od lokalne samouprave i tih organa i institucija koje su po definiciji obavezne da nose određene aktivnosti. Ja apsolutno ne očekujem ni takvu reakciju građana, jer živim ovde, dio sam tih ljudi i građana i znam tačno šta se priča i šta se razmišlja i kako se sve to prihvata. Veliki problem nije više antivakcinalni lobby, već, kako kaže, čaršijske priče, pogotovo političkih stranaka i njihovih predstavnika, kojima žitelji Tutina bezrezervno vjeruju. Moja preporuka topla jeste njima da se dozovu pameti i da sednu, da razgovaraju i donesu određene zaključke u korist ovog naroda. Bez obzira na takvu atmosferu, vjeruje, kaže, u svoj tim koji će priču dovesti do kraja, ali i u zdravstveni sistem. Kako nismo bili u mogućnosti da animiramo širu društvenu zajednicu, o čemu ja lično pričam već duže vremena, a sastoji se od animacije i učešća u ovoj akciji svih društvenih faktora, onda smo mi bili primorani do sad da radimo sami, veoma redukovano i sa veoma ograničenim mogućnostima i kapacitetima. I imajući to u vidu, ja mogu reći da smo mi uradili dobar posao i ja sam lično zadovoljan sa ovolikim obuhvatom za ovo vrijeme, koji se sastoji od preko 3.500 vakcinisanih osoba. Koliko su 3.000 dinara vaučeri za kupovinu kao i putovanja dovelo Tutince u ambulantu za vakcinaciju, odgovara. Da li to koincidira, evidentan je povećan broj građana koji se vakcinišu na dnevnom nivou. Na dnevnom nivou to je kod nas nekoliko desetina, od 20 do 100 dnevno, u zavisnosti da li dajemo Pfizer vakcinu ili samo kinesku i ove druge vakcine. E sad, da li to koincidira sa tim akcijama i pozivima za materijalnu nadoknadu, za putovanje ili je nešto drugo u pitanju, ja ne znam. Ako se ovaj trend nastavi u julu ili avgustu, kaže, mogli bi biti u mogućnosti planirati i ljetovanja. Emisija večeras 21 sat.